Za početak bih vam samo predstavila presjek stanja u razvoju COBI sistema u Srbiji. Samo da se malo snađemo. Tako. Sistem uzemne katalogizacije u Srbiji obuhvata 250 biblioteka. Uzemni katalog ima oko 3.800.000 zapisa. Nacionalni COBI centar, ne računajući moje učešće, zapošljava 4 bibliotečka stručnjaka. Normalno, poslovanje Nacionalnog COBI centra podupiru razne komisije u čijem sastavu ulaze bibliotekari iz Narodne biblioteke Srbije, Biblioteke Matice Srpske i Univerzitetske biblioteke u Beogradu. COBI epidemija je prouzrokovala da imamo mali zastoj u uključivanju ovih novih biblioteka u sistem, dok se nismo organizovali i prebacili neke osnovne početne kurseve za online režim organizovanja. Prošle godine uključili smo 8 školskih biblioteka u Srbiji u okviru saradnje Izuma i Gradske biblioteke u Čačku. Za neko naprednije, masovnije uključivanje školskih biblioteka trebalo bi da osmislimo neku specijalnu strategiju, jer je organizacija u tim bibliotekama takođe specijalna. Školski bibliotekari uglavnom nemaju položen stručni ispit, i što je uslov za kvalitetno praćenje početnog COBI kursa, a i bibliotekari iz drugih tipova biblioteka se sve češće pojavljaju bez neophodnog tehničkog i bibliotečkog stručnog znanja, tako da moje koleginice iz Nacionalnog COBI centra predlažu promenu pravilnika o sticanju licence, kao i uvođenje nekih pripremnih kurseva koji obuhvataju obradu bibliotečke građe za te bibliotekare kojima je to potrebno. Podaci iz COBIS baza su interesantni za preuzimanje za razne projekte u oblasti kulture i nauke. Tako da postoji trend za otvorenih podataka i uglavnom, znači, institucije polažu pravo na otvorenost tih podataka na osnovu Zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Ipak, inicijativa otvorenih podataka je nov trend i zakonski nije striktno uređen, tako da bi bilo interesantno čuti kako se u državama članicama COBIS.neta formalno tretiraju baze sa bibliografskim podacima koji su u vlasništvu kulturnih i naučnih institucija, znači muzeja, biblioteka, galerija i tako dalje. I kako se one tretiraju u smislu dostupnosti, ponovne upotrebe i redistribucije. Uzajamni katalog ima poseban status kad je u pitanju trend otvorenih podataka. S jedne strane imamo zahteve, preporuke da se masovno prebacuju zapisi sa uzajamnog kataloga u druge sisteme za razvijanje projekata na raznim nivoima u oblasti kulture i nauke, a s druge strane imamo ograničenje tipa zbog zaštite COBI sistema i njegove bezbednosti ograničavamo opseg selektovanih zapisa koji bi se na taj način prebacivao tako u drugim sistemima. Zatim, nemamo jasnu strategiju koji tip podataka i do kog nivoa treba da budu otvoreni u punom smislu, a koji ne. S druge strane, otvara se pitanje i vlasništvo nad uzajamnim katalogom, jer uzajamni katalog rade bibliotekari iz različitih institucija, čiji su osnivači na različitim nivoima javne vlasti, znači od Republike do opštinskih institucija, javnih preduzeća, ustanova. Postoji veliko interesovanje za korišćenje, eksploataciju COBIS podataka van primarne bibliotečke prakse i tu delimo uglavnom tu primjenu COBIS podataka na statistike, izradu bibliotečkih servisa na lokalnom nivou, kao i na globalnijem. Tako.
Ako govorimo o statistikama, Narodna biblioteka Srbije koristi, mislim, je zakonski obavezna da pruža neke godišnje statistike Republičkom zavodu za statistiku. To su izveštaji o prilivu monografija za izveštajnu godinu i taj izveštaj se u stvari generiše iz tekuće bibliografije monografije. Priliv serijskih publikacija se pravi na osnovu pomoćne BibSer baze, a izveštaj o roto štampi se prave na osnovu upita nad uzajamnim katalogom. Republički zavod za statistiku objavljuje svoje rezultate u svom biltenu i u nekoj navodnoj napomeni koja se odnosi na izdavačku produkciju za koje pravimo izveštaje, navodi se da su podaci uzeti iz Srpskog uzajamnog kataloga KOBIB SR. Aplikacija Mreža biblioteka Srbije je napravljena za online prikupljanje upita od svih biblioteka Srbije i jedan segment upita se odnosi na priliv građe, monografija razvrstanih po jezicima, po UDK grupama, priliv serijskih publikacija po bibliotekama, prikaz legata, kao i neki statistički izveštaj u pozajmici. Biblioteke članice KOBIS-a vrlo lako na osnovu pretraživanja po svojim lokalnim katalozima mogu da dobiju te tražene podatke. Biblioteke članice su vrlo zainteresovane da razvijaju bibliotečke servise koji uzimaju osnovu podatke iz svojih lokalnih baza i na to ih u stvari motiviše i Ministarstvo kulture i informisanja, jer raspisuje svake godine konkurs za sufinansiranje projekata iz oblasti kulturnog nasleđa. Kao primer navešću vam nekoliko servisa. Servis e-knjige je aplikacija koju je izradila Narodna biblioteka u Kragujevcu. Ideja projekta je bila da se kroz KOBIS pozajmicu ponudi članovima i pozajmljivanje elektronskih knjiga. U toku izrade projekta došlo je do izmena zato što nisu uspeli da uspostave saradnju ni sa jednim izdavačem koji bi ustupio te elektronske knjige na pozajmljivanje, tako da su oni modifikovali projekat i omogućili preuzimanje elektronske knjige samo onih za koje su na osnovu kojih e-knjige za koje su izdavači sama biblioteka. Znači samo jednog izdavača imaju. Bez obzira što je taj servis ostao na lokalnom karakteru, on je pokrenuo pažnju javnosti na neophodnost da se uvede u praksu korišćenje elektronskih knjiga. Naravno, verovatno će biti postaknuta neka saradnja između izdavača, biblioteka i ministarstava resornih i pretpostavljam da će doći do nekog dogovora, jer tehničkih problema tu nema, znači smetnja su samo autorska prava. Sledeći bibliotečki servis je Bookmarker za taj projekat je razvila Gradska biblioteka u Čačku i oni su napravili portal na kome mogu bibliotekari da obave pretragu po nekoliko ključnih reči i kao rezultat da dobiju podatke o knjigama iz fonda te biblioteke. Preko OA i protokola su preuzeti metapodaci iz njihove lokalne baze, tako da rezultat tog pretraživanja dobijaju skenirane korice knjige koju su pretraživali i skraćeni kataloški opis. Sad, korisnici mogu, pored pregleda traženih publikacija, da dostave svoj komentar, recenziju te knjige i da dele kroz društvene mreže. Naprednije korišćenje aplikacije omogućava da se prave nekakvi izveštaji o broju pročitanih pretraženih knjiga koji bi doprineli produbljivanju saradnje između biblioteka i izdavača i poboljšanju bibliotečke prakse i politike nabavke knjiga. Evo, to su otprilike neke stranice vezane za tu aplikaciju.
Aplikacija Ulaz je aplikacija Narodne biblioteke Srbije instalirana još pre 10 godina. Njena funkcija je štampanje plastificiranih članskih karata i dodeljivanje slobodnih mesta korisnicima u čitaonicama. Da bi se ostvarila ta funkcija, potrebna je stalna komunikacija sa COBISS bazom članova i to se uspostavlja preko LDAP protokola. Naravno, na globalnijem nivou postoje isto neki servisi koji koriste COBISS podatke. Koriste se protokoli OAI ili Search Retrieve Web protokol. Ovdje ću navesti zbog kratkoće vremena samo jedan takav servis, to je pretraživač kulturnog nasleđa. Inicijativa za ovaj projekat je dalo Ministarstvo kulture i na ovom portalu je moguće pretraživati fondove kulturnih institucija, muzeja, arhiva, Zavoda za zaštitu spomenika kulture i tu se nalaze linkovi iz COBISS lokalne baze Narodne biblioteke Srbije koji su oni dobili preko OAI protokola. Ideja ovog portala je jačanje kulturnog identiteta i privlačenje nove publike kao i popularizaciju kulture i umetnosti. Što se tiče, postoji još jedan projekat Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i u saradnji sa Vladinom kancelarijom za e-upravu. To je projekat e-nauka koji predviđa rad na novom projektu informacionih nauka za projekat novog informacionog sistema za nauku. Taj projekat predviđa povezivanje COBISS sistema sa međunarodnim naučnim bazama i da bi se realizovao postoji nekakav neformalni poziv, da kažem, bibliotekama naučno-istraživačkog tipa da se uključe u COBISS i što pre krenu sa unosom dokumenata u COBISS. U Srbiji, znači, pored COBISS-a postoji još jedan sistem koji je došao do nekog značajnog tehničkog i softverskog napretka i koji je instaliran u 50 biblioteka, to je BISI sistem. On nije dostigao taj nivo organizovanja umreženih biblioteka na određenom nivou, ali ne može da se zanemari i postoji nekakva inicijativa da se na neki način produbi saradnja između ova dva sistema. Misli se tu pre svega na neko zajedničko pretraživanje preko nekog portala ili razmene podataka. Mislim da ne bi trebalo da se zanemare ove inicijative, jer bi one dovele do dublje saradnje ova dva sistema i stvaranje bolje klime za razvoj COBISS-a u Srbiji. Šta sad da kažem, planovi i očekivanja, mislim svi će ovde reći, planovi i očekivanju se da sistem i dalje raste, da povećava broj biblioteka, broj zapisa, da se održava kvalitet zapisa i tako dalje. A ovde bih istakla nešto drugo, to je da COBISS sistem u Srbiji je dostigao neki kvalitativan i kvantitativni nivo, što predstavlja problem njegovog daljeg razvijanja u postojećoj kadrovskoj, finansijskoj, organizacionoj strukturi i da bi trebalo da se uvedu nekakve optimizacije kako se taj sistem ne bi razrušavao izunutra, tako da kažem. Tu imamo neke predloge. Moje koleginice iz Nacionalnog centra smatraju da ne mogu dovoljno brzo i redovno da prate sve promene koje se odvijaju u programskoj opravi, u tehničkom domenu razvoja COBISS-neta i da je potrebno sa izuma organizovanje nekih periodičnih sastanaka, recimo 2 puta godišnje. Ti sastanci bi mogli da budu kao neka predavanja, razgovori na određene teme i da bi se sumiralo otprilike koje su sve to novine koje su se
dogodile u proteklom periodu kako bi bili pripremljeni za koje kakve odgovore od bibliotekarima u okviru help deska. Druga stvar, trebalo bi napraviti neke promene u sistemu edukacije, na što nas primoravaju pre svega COBIS epidemija, povećano interesovanje za COBIS kursevima i uključivanje onih bibliotekara koji nemaju potrebno početno znanje za praćenje kurseva. Zato je potrebno da se svi kursevi prebace u online režim rada, tako da bismo uvek imali dve varijante, i uživo i online. Mi smo neke kurseve već prebacili na online režim, a kad su malo komplikovaniji kursevi kao početni za pozajmicu, tu bi potrebna neka malo promjena u koncepciji, naročito u onom delu što se tiče vežbi. Pravo da vam kažem, uplašeni smo najavom prebacivanja COBIS-a 3 u COBIS 4, znajući koliko je dugo trajalo prebacivanje sa COBIS 2 na 3, uz bolju kadrovsku strukturu, uz manji broj biblioteka koje su tada bile uključene, tako da tu vidimo rešenje u nekoj decentralizaciji poslovanja u onom delu koji se odnosi na edukaciju i na usvajanje rutina potrebnih za rad u sistemu, u onim bibliotekama, prebacivanje te odgovornosti za edukaciju i za usvajanje rutina matičnim bibliotekama, kako bi oni to sve sprovodili u bibliotekama za koje su zadužene. Da bi se nekako taj naš sistem raširio, da ne ide sve iz nacionalnog centra, nego da to malo se poveća broj ljudi koji su zaduženi, tako koji imaju odgovornost za razvoj sistema. Pa uverena sam da ćemo za kraj, sve ove izazove kao i neke naredne uspešno da prebrodimo, ali trebalo bi, da bismo očuvali postignutu reputaciju COBIS sistema, a ta reputacija nije postignuta samo zbog jedinstveno postignutog sistema uzemne katalogizacije i kvalitetnih baza. Tu je nešto što bibliotekaru kažu kada se opredeljuju za COBIS. COBIS je jedan uređeni sistem i da je stvorena jedna klima u kojoj bibliotekari se ne osjećaju da su prepušteni sami sebi i da uvek mogu da znaju kome da se obrate za svoje probleme i dileme na koje nailaze u stručnom radu. Tako da na svima je nama da uložimo dodatni napor, da tu komunikaciju zadržimo i unapredimo uz uporedo sa nezadrživim rastom COBIS-net sistema u ovom nestabilnom globalnom i lokalnom okruženju. Sad, zbog kratkoće vremena, ako mislite da hoćete neke detaljnije informacije dobijete, možete mailom ili uživo u razgovoru na pauzama.